Prema zakonu Republike Srbije, budžet lokalnih samouprava za narednu godinu treba da bude usvojen u decembru mesecu. Bez toga, u Skupštinskoj sali opštine Arilje održana prezentacija nacrta budžeta koji predviđa iznos od 705.297.790 dinara. Za nekih 400.000 dinara je manji u odnosu na prethodnu godinu. Zašto je manji? Jednostavno, mi taj budžet planiramo onako kako treba po uputstvu Ministarstva financija, strogo. Znači, bez nekog uveličavanja ili dodavanja nekih sredstava koji neće biti izvršeni. Tako da se trudimo da nacrtom damo pravu sliku stvarnih prihoda koji će se ostvariti u 2023. godini. Pa najveći udeo su pre svega poreski prihodi. Oni učestvuju sa preko 70% i ostali prihodi, ali oni u manjem procentu. Kao što vidite, ostali prihodi učestvuju sa oko 30%, što je u odnosu na poreske izuzetno manje. Prema planu budžeta najveći deo biće utrošen na investicije u infrastrukturu. Odnosno na izgradnju ulica, na sve one infrastrukturne projekte koji su ili u toku ili koji se planiraju u 2023. 2024. godini. Kao što smo rekli, ukupan budžet za izgradnju ulica za 2023. 2024. godinu biće preko 100 miliona, znači sredstava koje će biti izdvojena iz budžeta opštine Arilje. Tu ne ulaze sredstva koje ćemo sigurno dobiti od nadležnih ministarstava iz Republike. Rezultati konsultacije sa građanima opštine Arilje o najbitnijim budućim projektima pokazuju da četvrtina bira investiciju u uređenje gradskog trga, a nakon toga i rekonstrukciju glavne ulice.